U Srbiju se od danas može ući samo uz negativan PCR test. On ne može biti stariji od 48 časova. Za državljane Srbije koji nemaju taj test biće obavezan 10-dnevni karantin. Izolacija se može prekinuti ukoliko se u međuvremenu testiraju i ako test bude negativan. U međuvremenu krizni štab Srbije donio je nove mjere koje važe od danas do petka. Obuhvataju produženje radnog vremena, odnosno do 20 časova za tržne centre, uslužne djelatnosti, kafiće i restorane koji su do sada radili do 17 časova. Kafići i restorani mogu raditi do 20 časova uz poštovanje svih mera koje su inače već dobro poznate, bez korišćenja muzike u bilo kom smislu. Dakle, bez muzike. Smatra se da ipak uz muziku se ljudi opuštaju, poštuju mere i dolazi do mogućnosti lakše prenošenja virusa u tim uslovima kada se to... Ustanove kulture mogu da rade do 21 časa. Narednih 5 dana nadležni će, kažu u kriznom štabu, procjenjivati epidemiološku situaciju. Što se tiče mjera za novu godinu, Tiodorović kaže da se o tome intenzivno razmišlja, ali da to zavisi od epidemiološke situacije. Jeste došlo do jednog blagog pada broja pozitivnih i obolelih, naglašavam vrlo blagog, ali sa tendencijom da ipak... Može se reći najvećim delom u COVID bolnicama imamo smanjenje broja obolelih. Bilo bi dobro da je to mnogo više, to očekujemo narednih dana, ukoliko se sve ove mjere sprovode, da najveći COVID centri, odnosno klinički centri, odgovarajući COVID bolnici u Beogradu, Nišu, Novom Sadu i Kragujevcu imaju najveći pritisak i dalje, tu leče najteži bolesnici i da moramo to vrlo pažljivo da pratimo. I druge zemlje u regionu najavljuju nove mjere, ali se još ne zna hoće li one biti oštrije ili slabije u odnosu na dosadašnje. Primjera radi, u Crnoj Gori će danas ili sutra biti objavljene nove mjere tokom novogodišnjih i božićnih praznika. Mnoge zemlje odlučuju da zatvore vazdušni saobraćaj sa Velikom Britanijom zbog novog soja virusa korona identifikovanog u toj zemlji. To su već učinile Njemačka, Holandija, Belgija, Italija, Bugarska. Hrvatska, koja danas bilježi 80 umrlih i još 766 zaraženih, privremeno je na 48 sati prekinula vazdušni saobraćaj sa Velikom Britanijom, a Slovenija, u kojoj je danas 395 novih slučajeva i 39 preminulih, također razmišlja o novim mjerama i zatvaranju granica.